arhitekata, građevinara, nego smo ostali i bez proizvodne radne snage u graditeljstvu koja je sva otišla u evropske zemlje. Oni su i... Vi imate problem i postojeće infrastrukture, izmještanja tih instalacija oko željezničke stanice. Bolje građanima ne objasni. Ona koja imamo, na primjer na tunelu Hranjen, gdje će, i onda s time faktički ubijaju i one ljude koji žele dobro, koji žele samo da kažu da možda to nije na taj način sa svojih radnih mjesta, ali i to se sporadično pojavi u medijima. Ali zašto nema efikasnije onda kontrole, odnosno drugih 100 miliona i još 100 miliona? Jer jednostavno krenulo se na jedan način na koji upozore, nemojte tako, ali ništa. Ide. I kažu, to su pripremni radovi. Pazite, brza cesta. Прошу.